Pratite Horizont, poštovani gledaoci. Nastavljamo našu prošlonedeljnu priču o paraolimpizmu. Ovoga puta govorimo o golbalu, ekipnom sportu koji je namijenjen slabovidim i osobama bez ostatka vida. Naša ekipa golbalista priprema se za evropsko takmičenje. Golbal je tipična paraolimpijska disciplina namijenjena slabovidim i osobama bez ostatka vida. Igra se u više od 120 zemalja svijeta, kako u muškoj, tako i ženskoj konkurenciji. Golbal je tipična paraolimpijska disciplina namijenjena za osobe sa potpunim ili djelomičnim oštećenjem vida. Kažem, tipična iz razloga što je to jedina paraolimpijska disciplina koja se igra na paraolimpijskim igrama, nema i na olimpijskim igrama. Status paraolimpijske discipline stekla je svojim prvim učešćem na paraolimpijskim igrama 1976. godine u Torontu i od tada se našla na svakom velikom takmičenju, zauzevši, mogu da kažem, dominantnu ulogu, baš zbog toga što je izuzetno dinamična i atraktivna ova igra. Teren na kojem se igra ovaj sport je 18 metara puta 9, gol je rasprostranjen ciljnom širinom terena, znači 9 metara, visoki metar je 10. Na terenu su zalijepljene markacije pomoću kojih se igrači orijentišu, odnosno znaju svoju poziciju na terenu. Napad traje 10 sekundi naizmjenično, smjenjuje se jedan pa drugi napad. Također postoje pravila, odnosno polja na terenu, imaju 3 polja od po 6 metara. Kada lopta prvi taj kontakt ne dohvati to prvo polje, dosuđuje se penal. Tačnije, ekipa koja je skrivila penal, odnosno taj igrač brani sam prostor od 9 metara, dok protivnička ekipa bira svog najboljeg šutera da šutira taj penal. Lopta je teška, kilogram 250 grama, 25 centi je prečnik i ono što je karakteristično za ovaj sport je da se igra sa zvučnom loptom. Znači, lopta je zvučna i omogućava igračima da odrede putanju i poziciju na terenu. Igrači moraju biti okretni, brzi, jaki. Orijentišu se pomoću traka na terenu, opipavanja gola iza sebe i zvučne lopte. 24 minuta koliko traje utakmica i tekako budu naporna. Teško je iz razloga što je izuzetno dinamična i atraktivna igra, potrebna je izuzetna fizička spremnost, pored fizičke spremnosti potrebna je i orijentacija u prostoru i koncentracija. Samim tim što je lopta teška, kilogram i 250 dolazi i do povreda, igrač mora da bude maksimalno spreman, fokusiran, koncentrisan, tako da je izuzetno jedna naporna, kažem, igra. Za relativno kratko vrijeme golbal reprezentacija Crne Gore postiže sjajne rezultate. Bolji uslovi i status dali su im vjetar u leđa. Ipak, dodatan problem predstavlja mali broj golbalista. Ja sam prvi selektor po redu, a golbal se igra od nekih prije 6 godina, to je s osnivanjem golbal kluba Nikšić, kada je sve počelo. Pokrenut je golbal u Crnoj Gori i eto za ovih 6 godina mogu da kažem da imamo dosta uspjeha. 4 evropska prvenstva, ovo će biti 5. 3 evropske medalje i sad smo trenutno u elitnom takmičenju. Ima li interesovanje za golbal? Pa interesovanje ima, ali je problem što je baza mala. Znači, baza je mala, država kao država je izuzetno mala i baš je teško naći osobe sa oštećenjem vida koje su zainteresovane za sport poput ovog. Kako je bilo u početku, sada je ova infrastruktura podignuta na mnogo veći nivo, imamo mnogo bolje uslove, samim tim su došli i rezultati zbog tih uslova, tako da ne mogu da se žalim na to. Rekonstruisali smo ovu salu osnovne škole Olga Golović prošle godine, čime smo sebi stvorili neku bazu, da kažem, Nikšić je naša baza za pripreme, za treninge i sve je krenulo odavde, tako da imamo, da kažem, skromne uslove.
Od 2015. do danas u Crnu Goru donijeli su brojna priznanja. Prisjeća se kapiten reprezentacije Marko Nikolić. Bavim se golbalom od 2015. godine. Tada smo i oformili golbal klub Nikšić i to je jedini paralimpijski, to jest golbal klub u Crnoj Gori. Mi smo, znači, ujedno i svi članovi kluba, golbal kluba Nikšić, ujedno smo i svi članovi golbal reprezentacije Crne Gore. Od 2015. godine, kada smo osnovani, mogu reći da smo imali sjajne rezultate i osvajali smo mnoga odličija, kako na međunarodnom, tako i na regionalnom planu. Osvajali smo mnoge turnire, kao što su turniri u Sarajevu, Beogradu, Banja Luci, Zagrebu, Nišu i donosili smo kako zlatne, tako srebrne i bronzane medalje. Prvi veliki, ajde tako da kažem, rezultat jeste 2017. godine, kada smo kao reprezentacija Crne Gore prvi put se plasirali u viši rang, odnosno prijavili smo se na evropsko prvenstvo C divizije i kao debitanti smo uspjeli da se plasiramo u viši rang, odnosno u B diviziju. Znači, 2018. godine smo igrali tu B diviziju u Poljskoj i, nažalost, zbog, ajde da kažem, neadekvatnih uslova koje nismo imali, možda malo i zbog iskustva i još nekih stvari, zauzeli smo 8. mjesto koje je bilo, nažalost, dovoljno da ispanemo nazad u C diviziju. Onda smo 2019. godine igrali C diviziju u Italiji i tada smo se ekspresno vratili u B diviziju, igrali smo finale i uzeli srebrnu medalju. Zbog koronavirusa 2020. godine smo, aj tako da kažem, preskočili godinu i evropsko prvenstvo B divizije koje smo se plasirali je odloženo, to je pomjereno za 2021. godinu i znači to je bilo ove godine u junu i tada smo igrali tu čuvenu B diviziju u finskom Lahtiju i tu smo osvojili drugo mjesto i samim tim se plasirali u najviši mogući rang evropskog golbala, to je ta A divizija, znači uspjeli smo da se plasiramo među 10 najboljih evropskih ekipa. Trudimo se, radimo mnogo i držimo kao jedan, kaže Mirne Sramović, koji je prve korake u golbalu napravio 2015. Do tada atletika mu je bila primarna. A tako je kao što kažete, meni je primarno bila atletika prije, međutim, kako smo ovaj golbal doveli do ovog nivoa sad gdje smo u A diviziji, onda sam se više preusmjerio na golbal i malo su rezultati tamo u atletici na većem nivou gdje trenutno ja nisam i onda sam više baziran sad na golbal. Sviđa ti se ovaj sport, koliko odakle crpiš energiju, treba sve to izdržati, nije ni malo lako? Pa nije ni malo lako, ali što kažete, ovo je jedan viteški sport, kako bi ja rekao, pravi muški sport gdje treba mnogo truda, mnogo odricanja, mnogo napora, snage, kondicije, da bi se došlo do ovog rezultata gdje smo i trenutno. Kako je raspoloženje u ekipi pred evropsko takmičenje? Da li ima samopouzdanja? Svakako da ima pouzdanje, mi se držimo kao jedan, tako i treniramo, tako smo i došli do ovog uspjeha trenutno. Ne može se ništa bez timskog duha i volje i atmosfere u ekipi. Golbal mi je donio dosta benefita, zdrav način života, bolje psihofizičko stanje i svakako druženje, ističe najmlađi reprezentativac Nikola Nikolić. Moje iskustvo što se tiče golbala je baš dobro iskustvo i lijepo iskustvo. Golbal nam je donio velika
velika iskustva, kao što su i, kao i putovanja i druženja, prijateljstva, kao i zdrave stilove života, takmičenja, treninge i mnogo benefita koje nosi sport. Koliko, pomenuo si zdrave stilove života, koliko onako psihofizički se ljepše osjećaš nakon treninga? Pa mnogo. Mislim da je za svakog mladog čovjeka bitno da se bavi, ne mora sad biti sportom, može biti i rekreativno, samo fizičkom aktivnošću, ali sport je stvarno bitan, pogotovo za i psihički, tako i fizički, psihički, zbog toga zato što to je konstantno treniranje svoje psihe, jer kad treniraš sport, znači pogotovo kad su neki bitni trenuci u nekim utakmicama, tu znači psiha dolazi do izražaja i to iskustvo, a što se tiče fizičkog, tu je bitno znači da se dobro spremiš, znači sport ne trpi loše spremne igrače i samim tim dolazi do, znači, dolazi do dobre konstitucije, dobrog razvijanja tijela, motoričkih, dobrih motoričkih napredaka. Tako da ja, što se lično mene tiče i mojeg iskustva, bih preporučio svakoj mladoj osobi, a i svakoj osobi da se bavi fizičkom aktivnošću i sportom. Mi se već dugo i poznajemo, mi smo kao jedna porodica, ovo nam je već u nizu peto evropsko prvenstvo, tako da to već ide jednim, ono što bi se reklo, šablonom, ali naravno da je veoma bitna atmosfera u ekipi, mislim da kod nas vlada dobra atmosfera u ekipi i da to dovodi do rezultata ovih koji smo napravili. Godinu koje smo po prvi put jedan ekipni sport golbal plasirali u A diviziju evropskog krem sporta, jedne tipične paralimpijske discipline, kad znamo da imamo 5 registrovanih igrača u cijeloj Crnoj Gori, a da su već u 10 najboljih evropskih ekipa, onda možete zamisliti kakav je to rezultat i ti momci za nekoliko nedelja očekuju nastup na elitnom A prvenstvu Evrope divizije u turskom Samsungu. Atletičar svjetskog ranga i paraolimpijec Miloš Grlica godinama sarađuje sa našim sportistima. Stoga golbal reprezentaciju Crne Gore vidi podmlađenu i perspektivnu. Pa kao jednu mladu perspektivnu reprezentaciju pred kojom je velika budućnost, ono što im stalno sugerišem i savjetujem da bi bilo dobro i ovo je divna prilika da se pošalje poruka svim ljudima u Crnoj Gori koji imaju problema sa vidom, da se priključe ovoj priči, jer ovim momcima je potrebno više igrača da bi iz više igrača imalo više kvaliteta, odnosno iz kvantiteta da se stvori jedan dobar kvalitet da bi ta reprezentacija mogla da traje jedan duži niz godina, deceniju, a možda i više. Igrao sam ja golbal, igram jako dugo. To se meri decenijama od moje, ne znam, nija 13. 14. godine tamo u školi za slepe i slabovide u Beogradu, Veljku Ramadanoviću, a onda evo do dana današnjeg, ali mi je to neka sporedna priča i velika ljubav. Inače, atletiku sam trenirao dugi niz godina i takmičio na najvećim mogućim takmičenjima, evropskim, svetskim prvenstvima i paralimpijskim igrama za reprezentaciju Srbije i Crne Gore, odnosno Jugoslavije, Srbije i Crne Gore i onda na kraju Srbije. Moje poznanstvo zapravo mnogo dalje datira, jer je vezano za Igora Tomića, koji je moj lični prijatelj i predsjednik Paralimpijskog komiteta Crne Gore. I na njegov poziv i poziv momaka sam došao da pomognem. Bio sam i u maju mesecu ovde pred B diviziju. Sad sam došao i ovaj put da pomognem. Koja je vaša uloga trenutno, tako da kažemo? Uloga šestog igrača koji bi igrao, pošto je njih pet igrača trenutno tu, da bi taj sparing bio na višem i na kvalitetnijem nivou i da bi se što veći broj utakmica trenažnih odigralo, da bi se u najvećoj meri, pretpostavljam iz Čurovićeve izjave ili ne znam, nije već
da se podigne forma na viši nivo za ono za što je potrebna, možda eventualno ostanak reprezentacije Crne Gore u A diviziji. Za sada malobrojni, ali odgovorni i uporni golbalisti žele ostvariti cilj i ostati u A diviziji. Ozbiljnim radom pripremaju se za predstojeće evropsko prvenstvo u Turskoj. Pripreme ove sad završne za učešće na Evropskom prvenstvu u Turskoj smo započeli u Nikšiću. Slijedi nam nekoliko pripremnih turnira. Već od 14. do 17. oktobra učestvujemo na jednom jakom turniru u finskom gradu Expo. Na turniru će učestvovati 6 reprezentacija koje će učestvovati na Evropskom prvenstvu i to će nam biti ovako jedna dobra prilika da vidimo na kom nivou se nalazi naša forma trenutno i kolika je, da kažem, razlika u kvalitetu između nas i ekipa koje nas očekuju na Evropskom prvenstvu. Nakon povratka iz Finske, već od 22. do 25. oktobra gostujemo reprezentaciji Italije i bit ćemo 3 dana njihovi gosti na trening kampu kroz koji ćemo se mi pripremati za Evropsko prvenstvo A divizije, dok se reprezentacija Italije priprema također za Evropsko prvenstvo, ali C divizije. Oni su ove godine u junu, kada smo mi u finskom Lahtiju osvojili srebrnu medalju, ušli u A diviziju, nažalost ispali i vratili se u C diviziju. Tako da će nam to biti također jedan, da kažem, dobar sparing turnir. Nakon toga nam u goste dolazi naš prijatelj, dugogodišnji igrač reprezentacije Slovenije, koja je sa velikim iskustvom. On je učestvovao sa reprezentacijom Slovenije na mnogim evropskim prvenstvima, bio je učesnik i paraolimpijade. Jedan je od najboljih igrača i strijelaca u regionu, tako da Matej Ledenek, tako da će nam on doći da nam, da kažem, pomogne svojim iskustvom i svojim dobrim šutevima, da nam pomogne da izbrusimo formu pred Evropsko prvenstvo u Turskoj, koje počinje već 1. novembra i traje do 13. novembra. Na samom Evropskom prvenstvu nas očekuje Očekuju nas još 9 reprezentacija, ukupno učestvuje 10 reprezentacija, to je 10 najboljih reprezentacija u Evropi, od tih 10 reprezentacija kao, da kažem, neki parametar za kvalitet golbala koji se igra u Evropi, njih 5 ili 6 je učestvovalo na paralimpijadi ove godine u Tokiju. Dakle, ući među 10 najboljih ekipa u Evropi znači ući među 15 najboljih golbal reprezentacija u svijetu, tako da je to, da kažem, nešto što je jako pomenuti. Na samom Evropskom prvenstvu se očekuje da budemo u grupi sa reprezentacijama Njemačke, Turske, Finske i Grčke, dok u drugoj grupi bi trebali da nastupe reprezentacije Litvanije, Ukrajine, Belgije, Španije i Rusije. Naš cilj je da pokušamo da prođemo grupnu fazu i da ostanemo u A diviziju među 7 reprezentacija na prvenstvu, a ako nam se otvore mogućnosti i ako nas malo posluži sportska sreća, nećemo bježati od nekih većih rezultata. Poželimo našim golbalistima dobar plasman i društvo najboljih evropskih i svjetskih golbal reprezentacija. Za danas to bi bilo sve, uvaženi gledaoci. Pišite na našu mail adresu i pratite nas i narednog četvrtka.